Privrednici i inspekcije treba da budu partneri, a izmenama zakona o inspekcijskom nadzoru treba da se suštinski unapredi ambijent poslovanja, rečeno je na javnoj raspravi o nacrtu ovog zakona u regionalnoj privrednoj komori. To unapređenje, kako je rečeno, treba da pogoduje onima koji su dobri da budu još bolji, a protiv nelojalne konkurencije. Donošenje izmena zakona inicirali su privrednici, a podržala američka organizacija USAID. Državna sekretarka u Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu predstavila je privrednicima u regionalnoj privrednoj komori nacrt izmena zakona o inspekcijskom nadzoru. Nacrt, po njenim rečima, predviđa uvođenje principa preventive, odnosno preventivnog nadzora, zatim sistema planiranja kontrola na bazi procene rizika, informacionog sistema sa podacima o svim dosadašnjim kontrolama, zatim koordinacije inspekcijskog nadzora, kao i obuhvata kontrole neprijavljenih i neregistrovanih pravnih lica. Mi želimo da privrednici i inspekcije budu partneri, mi želimo da se suštinski unapredi ambijent poslovanja koji će da pogoduje onima koji su dobri da budu još bolji, a one koji, da kažemo, nisu zavredili da budu učesnici na tržištu, da se tržišta sklone, da ne budu nelojalna konkurencija onima koji rade, koji sve svoje obaveze izmiruju i, da kad kažemo, prihoduju sredstva u budžet, ali ne da prihoduju od kazni, nego da prihoduju po osnovu održivog rasta i razvoja. Inicijativa za izmenu ovog zakona potekla je od privrednika, koji su ocenili da je to jedna od tri komponente za unapređenje ambijenta poslovanja. Pokazala se praksa da svaki onaj zakon koji je na ovakav način pripremljen, on je imao i svoju vrijednost i imao i logistiku za sprovođenje. Jer u ovom stampedu zakona koji je donesen u zadnjih 2-3 godine, oko 250 nešto zakona, ja vam se kunem da pola pravnika i nije pročitalo, a ne obični ljudi ili obični građani ili obični privrednici. Znači, hoćemo da jedna poluga države funkcioniše kao sistem i da je ima svoje mjesto bez obzira ko je na vlasti. Podršku izradi izmena ovog zakona pružila je i američka organizacija za međunarodni razvoj USAID. I nastojali smo da međunarodne inspekcijske standarde, dobre inspekcijske prakse i dobre inspekcijske standarde pretočimo u ovaj zakon i ugradimo u rešenje ovog zakona. Stvar je u tome što kod nas je na tom sveobuhvatnom nivou, na sistemskom nivou, inspekcijski nadzor i inspekcije nisu sistemski reformisane, za razliku od niza drugih zemalja, uključujući zemlje u okruženju, zemlje bivšeg istočnog bloka, naravno zemlje zapadne Evrope i zemlje koje su u Aziji i tako dalje. Tako da je bilo potrebno to reformisati i standardizovati. Uporedo sa izradom zakona radi se i na rešenjima podzakonskih akata, pa se očekuje njegovo usvajanje do kraja godine, s tim da će imati odloženo dejstvo do juna naredne godine, dok ne bude završena izrada informacionog sistema i povezivanje inspekcija kao i obuka inspektora.